Ako pazite svoju Hondu, Honda Srbija će paziti vas. Svi klijenti, fizička lica i preduzetnici, vlasnici Honda vozila koje su izašle iz garancije, a koji redovne servise na svojim Honda vozilima obavljaju u ovlašćenim servisima u Beogradu, Novom Sadu ili Kruševcu, stiču pravo na posebne pogodnosti prilikom narednih poseta servisu. Ukoliko je klijent redovno obavljao sve servise u ovlašćenom servisu dok je vozilo bilo u garanciji, automatski se kvalifikuje za lojaliti program u trenutku izlaska vozila iz garancije.